drugi put za 5 dana neko namjerno izaziva požar na zgradi parkinga. Kao što sam već rekao, ova zgrada treba da bude prodata, bude rekonstruisana. Nalazi se kod Studentskog grada i Geneksa. Sad ćemo proći sa kontra strane, vam pokažem, znači drugi put za 5 dana. Neverovatna situacija da neko namjerno pravi požare. Evo vidite, vatrogasci su na terenu. Ovo je ekskluzivni snimak samo za vas. Vidimo da dim izlazi. Evo vidite, zapaljeno. Neko to namjerno radi. Unutra vidimo vatrogasne brigade koji se bore sa gašenjem požara u donjem delu. Opet kažem, požar je podmetnut. Pa kada se pričalo o tome da zgrada treba da dobije novo vlasnika, u tom trenutku počinju podmetanje požara. Ekskluzivna lokacija. Unutra vidimo 7 vatrogasca, naravno i policijske snage i istražitelje koji trenutno provjeravaju šta se dešava u stvari, šta je izazvalo požar. Oni su ušli sa kontra strane. Verovatno će tu forenzika imati bitan deo posla. Ovdje ne postoje nadzorne kamere kao što i sami znate, vidite, autoput pod velom dima. Inače, i ovaj deo placa će biti dat u prodaju u određenom trenutku, kao što i sami znate, jer naslanja se na autoput. Dobra lokacija, očigledno je nekome zapala za oko, je sad pitanje šta će i kako će dalje se odvijati ova cela situacija. Sa spornim objektom, naravno, ispratit ćemo sve.